pozdravimo ljudi sa Omaj Harz. Ljudi, u današnjem videu radimo fudbalske izazove. U današnjem videu se vrtimo 10 krugova oko lopte i onda šutamo. I ljudi, ja sam prvi na golu, a Amin prvi šuta. I da krenem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajde. Ljudi, ja sam sad na golu, a sad Mirhan ću. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sad. Ne, još dva. E, dobar. Aj. I ljudi, sad je Ami na golu, a ja šutam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E, ponovo ja mi na golu, a sad Mirhan šuta. Sad. Ljudi, sad je Mirha na golu, a ja šutam. Ja šutam, a posle mene Amin šutam. Sad. Ja ću se... 1, 2, vrti vi brojte. 2, pa ne, dolje, moraš dolje, u mosko obedaš. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ljudi, sad ja pucam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daj. Lijevom. Ljudi, sad u sljedećem izazovu zatvorimo oči i onda šutamo. Sad.